Violončelo je gudački instrument, član je porodice violina. Istorija gudačkih instrumenata u Evropi datira još od 9. veka, a vode poreklo od turskih lira. U spisima iz tog doba navodi se da je persijski geograf pisao da je lira stigla u Evropu u 12. veku, kao poklon jednom od tamošnjih vladara. Tokom vekova koji su usledili, u Evropi su se pojavila dva tipa gudačkih instrumenata. Prvi podsjeća na današnje violine i prilikom sviranja pridržava se levom rukom. Drugi tip je sa kosim ramenima, drži se između kolena i poznatije je kao viola da gamba, što znači violina za nogu. Tek kad su žice počele da se prave od opne koja obavija tanko crevo životinja od 1600. godine, u Bolonji je nastalo prvo violončelo, koje je, kao nešto manji instrument od viola da gamba, moglo da proizvede lep i topao bas zvuk. Međutim, ovaj instrument je imao dosta mana. Zbog zvuka koji je proizvodio, nije bio pogodan za sviranje u crkvi, pa je morao biti u dvostručem kontrabasu. Od 1700. godine italijanski izvođači popularizovali su violončelo u celoj Evropi. Mnoge velike violine su redukovane i unapređene u vreme Stradivarija, a njihova veličina je standardizovana tek 1750. godine. Antonio Stradivari je bio najveći stvaralac gudačkih instrumenata. Procenjuje se da je napravio oko 1000 instrumenata, od kojih 650 postoji i danas. Stradivari je verovatno počeo da uči zanat kod Nikole Amatija sa 12 godina, mada postoje različita mišljenja u vezi sa tim. Jedan od retkih dokaza koji ovo potvrđuje je violina iz 1666. godine koju je napravio Stradivari, na kojoj piše učenik Nikole Amatija. Druga teorija je da je Stradivari počeo kao stolar, ali se ubrzo orijentisao na pravljenje muzičkih instrumenata. Treća je pak da je Stradivari bio zaposlen kod Amatija kao čovek koji ukrašava violine, a ne kao pravi učenik. Pod pretpostavkom da je Stradivari ipak bio Amatijev student, on je otpočeo svoju praksu 1656. godine, a svoje prve instrumente je proizveo 1660. godine kada je imao svega 16 godina. Tada je počeo i da štampa prve nalepnice sa svojim imenom, što govori da je već tada dostigao ili bar bio svestan kvaliteta koji je bio dovoljan za direktnu ponudu korisnicima. Međutim, verovatno je ostao u radionici Amatija sve do 1684. godine, ne bi li iskoristio ugled svog mentora kao polaznu tačku svoje karijere. Stradivari
Stradivarijevi instrumenti na aukcijama danas dostižu veoma, veoma visoke cene. U početku se violončelo koristilo kao prateći instrument. Tek krajem 17. veka nastaju prve kompozicije pisane isključivo za ovaj instrument. Od tada violončelo je jedan od najznačajnijih instrumenata orkestarskog, kamernog i solističkog muziciranja. Znatno je veće od violine, ali su delovi isti, s tim što violončelo ima još i potpornu metalnu nožicu učvršćenu za dno korpusa koja omogućava sviraču da instrument osloni o pod. Ima četiri žice štimovane po kvintama C, G, D i A, koje se zatežu vijcima sa vrha violončela. Gudalo je od elastičnog tvrdog drveta dužine oko 75 cm, u koje je utaknut snop konjske strune koja se posebnom žabicom zateže. Da bi trenje o žice bilo što veće, strune se premazuju kalafonijumom, to je posebna vrsta smole. Kada se gudalo stavi na žicu i povuče, žica proizvodi vibracije, a zvuk izlazi kroz otvore na čelu koji podsjećaju na slovo F, i tada nastaje manje.